Osim što danas Užice slavi svoj 690. rođendan, ovaj dan istorijski je za sve njegove građane i zbog toga što je počela rekonstrukcija starog grada. Ovim rečima gradonačelnik Tihomir Petković ozvaničuje početak radova na rekonstrukciji lokaliteta koji ima veliki značaj za sve njegove građane. Od danas pa narednih godinu dana na ovoj lokaciji će se dinamično u punom obimu vršiti radovi i to u nekoliko faza. Danas započinje ta prva faza, to su radovi na rekonstrukciji gornjeg grada u okviru kojih će se podići, izgraditi kula, kazamat i izvršiti rekonstrukcija citadele. Vrednost ovih radova je 32 miliona dinara. Ministarstvo trgovine je podržalo grad Užice sa 22 miliona dinara, a sam grad je izdvojio 10 miliona dinara. Očekujemo da ti radovi budu završeni na proleće naredne godine. Očekivanja su da će i druga faza koja podrazumeva radove vredne 11 miliona dinara na konzervaciji srednjeg i dela donjeg grada i izgradnju ulazne kapije biti završeni na proleće, jer je Ministarstvo kulture opredelilo 8 miliona dinara, a grad 3 miliona za te radove. Projektom restauracije, rekonstrukcije i prezentacije starog grada predviđeno je da se u narednom periodu izvedu obimni radovi na rekonstrukciji kule i bedema citadele prema rešenju doktora Marka Popovića, zasnovanom na stanju utvrđenja prikazanom na planovima iz ratnog arhiva u Beču 1737. godine. Počinje rekonstrukcija gornjeg grada sa kulom i to je ona slika koja se nalazi i na grbu grada Užica. Rekonstrukcijom tog najstarijeg dela Užičkog grada, koji je iz druge polovine 14. veka, koji je pripadao velikom magnatu Srpskog carstva Nikoli Altomanoviću, neka vrsta zamka, počinje u stvari rekonstrukcija i revitalizacija ove tvrđave, koja će novim generacijama Užičana svedočiti o istoriji grada u kome žive, ali u isto vreme i privući turističku ponudu. Početka ovih radova ne bi bilo da nije bilo na prvom mestu ovde okupljenih ljudi, a na drugom da grad Užice nije sledio politiku Republike i vlade i vodio računa o svojoj fiskalnoj odgovornosti. Užice je budžetski stabilan grad koji nije pravio dugove, već je štedeo i marljivo prikupljao novac kako bi uz pomoć Ministarstva kulture i Ministarstva turizma danas mogao da uđe u ovako veliki projekat, istakao je Nikola Selaković, generalni sekretar predsednika Republike Srbije. Dodaje, siguran je da će upravo ovaj projekat pospešiti turističku ponudu i dovesti veliki broj turista u grad. Pa šta to konkretno znači za Užičane? Realizacijom potpunom ovoga projekta Užicu se nude nova radna mesta. Upravo u tercijarnom sektoru, upravo u turizmu. Paralelno sa tim, naravno, i o tome je predsednik Vučić više puta govorio, radimo i ozbiljno na dovođenju velikog investitora koji će biti aktivan u industrijskom sektoru, u Užicu, a kao što možete da vidite ono o čemu su nekada generacije žitelja zapadne Srbije i Užičkog, Zlatiborskog kraja, naročito maštale, a to je autoput iz godine u godinu je bliži i Užicu i Užičanima i Zlatiborskom kraju. Ovaj projekat pokazuje da zajedničkom akcijom i dobrom koordinacijom između lokalne samouprave i Republike može mnogo toga da se uradi, a na korist svih građana. Ministarstvo kulture u okviru svoje strategije planira obnovu skoro svih gradova kojih možemo da obnovimo i za koje postoje dokumentacija u Republici Srbiji. To je ogroman i dugoročan projekat, ali to je projekat koji je održiv i koji će u saradnji sa turizmom, sa privredom, sa kreativnim industrijama doneti neke rezultate i, kao što je već rečeno, otvoriti nova radna mesta, dovesti turiste u Srbiju i, što je najbitnije, predstaviti našu kulturu kao značajni deo evropske i svetske kulture. Posle prve i druge faze radova, čiji se završetak očekuje na proleće, u trećoj finalnoj fazi konzervacije donjeg grada također tokom naredne godine, bit će konzervirane sve zidine starog grada, osim vodene kule za koje je američka ambasada izdvojila 8 miliona, a grad 4 miliona dinara. U pripremi je projektna dokumentacija za poslednju četvrtu fazu radova, a uporedo sa tim ubrzano se priprema i projekat za građevinsku dozvolu za pešački most koji će povezati magistralu i tvrđavu. Sve to doprineće da se Užice kotira visoko na turističkoj mapi Srbije i kao takvo postane mesto u kome će se turisti zadržavati, a ne kao ranije, pored njega prolaziti na putu do Zlatibora ili mora.